grupa Šup Šup Song ostvarila je velik uspjeh u Sjedinjenim Državama 1964. u izvedbi soul pjevačice Betty Everett. Ta je skladba u Europi postala hit tek 27 godina kasnije, kad ju je prepjevala pop zvijezda Cher. Ta njezina verzija pjesme na današnji dan 1991. zauzela čelnu poziciju top liste singlova u Norveškoj, a istodobno je bila i broj 1 u Austriji, Irskoj, Španjolskoj i Velikoj Britaniji.